Ministri i poslanici svakodnevno usvajaju odluke i zakone kojima sebe pune džepove, dok građanima smanjuju standard, saopšteno iz mreže za afirmaciju nevladinog sektora. Mans je danas ispred Crnogorskog parlamenta organizovao performans koji je bio posvećen povećanju zarada poslanika u Skupštini. Iz Podgorice izveštava Nebojša Rečić. Mi ne cijepamo drva, mi mislimo, rekao je ovih dana šef poslaničkog kluba DPS-a Miodrag Vuković na primjedbu da je zahtjev da se poslanicima poveća plata za 900 eura nepristojan. U međuvremenu plate su poslanicima povećane za 500 eura. Građani i nevladin sektor saopštili su da su revoltirani, ali je sve ostalo samo na gnijevu. Nevladina organizacija MANS, međutim, odlučila se danas za ironiju i ispred zgrade parlamenta priredila performans pod nazivom Ošišajme. Poslanicima je trebalo 4 godine da se dogovore oko izbornog zakona i odmah nakon toga su sebe častili. Međutim, u istom tom periodu za 4 godine nisu mogli da postignu konsenzus oko osnivanja odbora za praćenje rada vlade u dijelu borbe protiv korupcije. Za 4 godine nisu mogli da nađu način da obezbijede odbor koji bi razmatrao građanske predstavke nas građana koji ih finansiraju. Međutim, istom času kada se radilo o njihovim džepovima, naravno konsenzus nije bio nikakav problem. Isti ti poslanici su za te 4 godine u prosjeku radili 6 puta manje nego prosječni građani, za 4 puta veću platu, a vrlo dobro znamo da naravno u parlamentu ima i oni poslanika koji nikad nisu usta otvorili. Zbog toga smo mi danas došli ovdje je da kažemo poslanicima da se ne sjekiraju, sjekiraju, jer dok ima ovaca za šišanje, oni mogu ovako da nastave. Nakon što je na osnovu skupštinskih propisa o kućnom redu ovci zabranjen ulazak u parlament, pristupilo se cijepanju drva kako bi se poslanicima omogućilo da na miru misle. Ironiju je ipak kod nekih učesnika skupa zamijenilo ogorčenje. A nećete ni vi preko mojih leđa dobijat dnevnice, smije se šetati po hotela, baš u djecu slati na studiju u inostranstvo. Konačno ovce je vraćene u automobil, ispraćena aplauzom. Nakon svega ostaje činjenica da je plata poslanika sada duplo veća od plate profesora univerziteta, 5 puta veća od prosječne crnogorske plate, a 10 puta veća od penzije. Iz Podgorice za Glas Amerike, Nebojša Ređić.